Lekari upozoravaju, očekujemo veći broj obolelih od malih boginja. U Srbiji nestaje 1200 sela površine teritorije Kosova, rečeno na forumu u Brdniku. Uljana repica najbolje podnosi sušu. Sve više poljoprivrednika se odlučuje za njenu proizvodnju. Inđija ne zna da primi gol kod kuće, pobedila i Piroćance. Besplatni tehnički pregledi vozila od danas do 25. novembra. Od utorka više sunca i toplije, u ovoj sedmici i 17 stepeni. Male boginje spadaju u kategoriju izuzetno zaraznih bolesti, te se može očekivati veći broj obolelih. Epidemija je u ovom trenutku pod kontrolom. U Klinici za infektivne i tropske bolesti Kliničkog centra Srbije smešteno je 8 pacijenata obolelih od malih boginja, kod kojih su se javile komplikacije, zapalenje pluća. Među pacijentima je i jedna medicinska sestra koja ima visoku temperaturu i mučninu. Zabrana poseta u KBC Dragiša Mišović u Beogradu ostaje na snazi do daljeg. Za sada se jedino zna da nije u pitanju bolnička infekcija, odnosno nije preneta od pacijenta. Prema posljednjim informacijama Instituta za javno zdravlje Batut, u Srbiji je registrovano 165 obolelih od malih boginja, uključujući i srpske enklave na Kosovu i Metohiji. Najmlađi pacijent ima 3 meseca, a najstariji 48 godina. Sela u Srbiji se ubrzano gase, malobrojni povratnici umiru, a imanja se urušavaju. Srpska sela su u odumiranju. Čak u 86% smanjuje se broj stanovnika, a oko 1200 ih je u fazi nestajanja i ona zauzimaju ukupnu teritoriju površine Kosova i Metohije, upozoreno je na forumu Hrana za Evropu u Vrdniku. Uz negativni demografski trend, jedan od ključnih problema današnjeg sela i njegov loš ekonomski položaj je usitnjenost poseda i sve brojnija staračka domaćinstva, a najveći problemi su u brdsko-planinskim regionima. Sela su napustili sami seljani, čiji se život zasnivao na radu na sopstvenom posedu. Zato sada u Srbiji ima više od 50.000 praznih kuća i još 3 puta toliko koje su van upotrebe. Od 4.700 naselja, čak 1.200 je u fazi nestajanja, jer svako to selo ima manje od 100 stanovnika, a čak u 86% sela se smanjuje broj meštana. Poštu nema 2.000 njih, oko 500 nema asfaltni put i vezu sa svetom. U 2.700 sela ne postoji dečiji vrtić, 230 sela nema osnovnu školu, a u 173 naselja školu pohađa samo jedan đak. Suša u prethodnom periodu opredelila je poljoprivredne proizvođače koji seju uljanu repicu da povećaju površine pod tom uljaricom. Čak i oni koji nikada nisu razmišljali ili sejali uljanu repicu ove godine upustili su se u proizvodnju te ozime biljne vrste. Razlog povećanja površina, pored toga što uljana repica završava vegetaciju pre visoke letnje temperature, svakako je i ekonomska računica, ali i to što njenu proizvodnju prate dobro rešene gotovo sve agrotehničke mere, kao i kvalitetan sortiment koji se nalazi na tržištu naše zemlje. Uljana repica se trenutno nalazi u fazi kaljenja. Biljke nakupljaju dovoljne količine hranjivih materija u čvoru bokorenja kako bi što spremnije dočekale nastupajuću zimu. Ova biljka raduje proizvođače dobrim prinosom, ali treba istaći da u njenoj proizvodnji nema mesta za amaterizam. Stručnjaci napominju da treba poštovati agrotehnička pravila koja su davno ustanovljena i uspeh neće izostati. U ataru Srema usev uljane repice je u dobrom stanju, a prema rečima agronoma prisutan je nedostatak vlage u zemljištu. Pored uljane repice i strna žita su ozelenela oranice. Za razliku od prošle, ove godine pšenica je najvećim delom posejana u optimalnom roku. Blagovremena setva jedna je od najvažnijih kao i najjeftinijih agrotehničkih mera. S obzirom na deficit vlage, padavine su preko potrebne kako ozimim, tako i jarim usevima na proleće.
Fudbaleri Inđije nastavili su da pružaju dobre partije u prvoj ligi Srbije, jer su u prvom meču 14. kola na svom terenu pobedili Radnički iz Pirota sa 1-0. Fudbalski klub Inđije je na visokom 6. mestu. Plasman je popravljen posle pobede nad Radničkim iz Pirota. Domaći tim slavio je sa 1-0. Trenutak odluke desio se u 4. minutu kada je Slađan Nikodijević zatresao mrežu protivničkog golmana i na taj način je izabranicima Srđana Blagojevića doneo 3 boda. Bio je to 6. trijumf Inđije ove sezone, 5. na domaćem terenu, a 3. sa 1-0. Odbrana ekipe veoma je uspešna na svom terenu jer je od početka sezone samo jednom kapitulirala kod kuće i to u prvom kolu protiv Bežanije. Po oceni publike u Inđiji, Piroćanci su pružili najbolju partiju od svih ekipa koje su ove sezone gostovale zeleno-belima. Gosti su promašili penal. Dimitrov nije iskoristio priliku u 75. minutu, još 5 ili 6 čistih šansi, pa kako to biva po nepisanom fudbalskom pravilu, stigla je i kazna u vidu poraza. Inđija u narednom kolu gostuje Proleteru, dok Radnički iz Pirota, koji se nalazi u zoni ispadanja, dočekuje Slobodu iz Užica. Putevi u Srbiji su vlažni, a na mnogim mestima u nizi ima magle, dok u višim planinskim predelima ima snega. Podsećamo da je obavezno korišćenje zimskih guma gdje ima snega, a u vozilu moraju biti i lanci za pogonske točkove. Po podacima Uprave granične policije, na prelazima nema dužih čekanja od 20 minuta. Vozače podsećamo da od danas do 25. novembra traje akcija potpuno besplatnog tehničkog pregleda vozila. Automoto Savez Srbije u saradnji sa Upravom saobraćajne policije ove sedmice organizuje tradicionalnu akciju Ispravno vozilo, bezbedno vozilo. Osnovni cilj akcije je provera tehničke ispravnosti vozila kako bi se eventualni kvarovi blagovremeno otklonili, čime bi se ostvarili povoljni preduslovi za bezbedno odvijanje saobraćaja, a također i znatno povećao stepen ispravnosti vozila na našim putevima. Provera ispravnosti vozila je apsolutno besplatna. Uprava saobraćajne policije će tokom trajanja ove zajedničke akcije u redovnim saobraćajnim kontrolama obaveštavati vozače da mogu besplatno prekontrolisati svoja vozila na punktovima koje je obezbedio Automoto Savez Srbije. Akcija traje do 25. novembra. Ispravno vozilo, maksimalna pažnja svih učesnika u saobraćaju, suvi kolovozi, samo su neki od uslova bezbedne vožnje. I upravo ovaj posljednji faktor zavisi od vremena. Meteorolozi za ovu sedmicu najavljuju više sunca i temperature do čak 17 stepeni. U Srbiji će utorak ujutru biti mestimično slabog mraza, kratkotrajne magle i hladno. Minimalna temperatura 3 stepena. Tokom dana umereno do potpuno oblačno. Na jugu i zapadu suvo sa dužim sunčanim intervalima i toplije. Samo je na severu i istoku mestimično moguća slaba kiša. 21. novembra temperatura u porastu, maksimalna 12 stepeni. U sredu i četvrtak u jutarnjim satima mestimično slab mraz i magla, tokom dana sunčano, toplo i suvo, vetar slab promenjivog smera. Najniža jutarnja 7, najviša dnevna 16 stepeni. I u petak ujutru sveže i mestimično maglovito, dan sunčan, suv i za kraj novembra topao, sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 16 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije, hroničnim bolesnicima se savjetuje izvesna opreznost, naročito u severnim i severoistočnim delovima Srbije. Moguće meteoropatske reakcije su promenjivo raspoloženje i glavobolja. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim hladnim jutrom, a porastom dnevne temperature vazduha. Lekari upozoravaju, očekujemo veći broj obolelih od malih boginja. U Srbiji nestaje 1200 sela površine teritorije Kosova, rečeno na forumu u Brniku. Uljana repica najbolje podnosi sušu, sve više poljoprivrednika se odlučuje za njenu proizvodnju. Inđija ne zna da primi gol kod kuće, pobedila i Piroćance.
Besplatni tehnički pregledi vozila od danas do 25. novembra. Od utorka više sunca i toplije, u ovoj sedmici i 17 stepeni. 20. novembrom počela je 47. radna sedmica u 2017. godini. Ovog ponedeljka pratili ste Srem danas na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Prijatno, do gledanja!